Služba lokalne poreske administracije u Subotici ponovo je objavila spiskove pravnih i fizičkih lica i preduzetnika koji po osnovu javnih prihoda Subotici duguju više od 1000 dinara. 1505 pravnih lica duguje više od 500 miliona dinara. 12523 fizička lica duguju 260 miliona, a 1223 preduzetnika 47 miliona dinara. Ukupno 878 miliona. Da objave spiskove, mislim da nije u redu, jer to je protiv dostojanstva čoveka. Vi mene da objavite negde javno ili onamo, pa nisam ja zločinac. Prema tome, mislim da treba da primene zakon, a zakon je vrlo jasan po pitanju poreza kao u svim drugim evropskim zemljama. Za jedan dinar idete u zatvor. Pa mislim da treba objaviti spisak. Da se zna koliko duguje. Po meni bi trebalo, ne bi više opominjao i. Ja bi to došao kući, plenio bi. Plenio bi da bi država namirila ono što pripada državi, opštini makar kome. Zbog objavljivanja ovih spiskova bilo je negodovanja građana. Ovo je drugi put da služba lokalne poreske administracije objavljuje ovakve spiskove, s tim da je sada objavljeno i obaveštenje o razlozima objavljivanja u kojem se pozivaju na Zakon o poreskom postupku i poreskoj administraciji. Kako navode u ovoj službi, moraju kvartalno, s presekom stanja na posljednji dan u posljednjem mjesecu kvartala, da objave obaveštenje o iznosu poreskog duga svih poreskih obveznika, čime po njihovom tumačenju obaveza čuvanja službene tajne nije povređena. Ministarstvo financija je izdalo mišljenje o tome šta ne predstavlja kršenje čuvanja tajne, šta može da se objavi, koji podatak kod pravnih lica, naziv pravnog lica i PIB, kod preduzetnika naziv preduzetnika, njegovo lično ime i PIB i kod fizičkog lica lično ime i naravno kod svih tih obveznika ukupan dug. Međutim, nakon što je objavljen spisak dužnika fizičkih lica, reagovao je poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Kako nam je rečeno u kabinetu poverenika, pokrenut je postupak nadzora nad sprovođenjem i izvršavanjem zakona o zaštiti podataka o ličnosti zbog toga što su objavljena imena, odnosno lični podaci građana. Ovlašćena lica poverenika će izvršiti nadzor u Poreskoj upravi Subotice u toku iduće nedelje, sačinit će zapisnik i nakon utvrđivanja svih relevantnih činjenica poverenik će odlučiti da li ima mesta sprovođenju nekih od mera iz nadležnosti poverenika. U međuvremenu je i Poreska uprava Srbije objavila svoj spisak najvećih dužnika među aktivnim pravnim licima u Srbiji, među kojima je više od 20 preduzeća iz Subotice, dok je među 1000 najvećih poreskih dužnika među preduzetnicima njih 20 također iz Subotice.